U subotu počinje nova sezona Superlige Srbije, a odbojkašice Jedinstvo u prvom kolu gostuju u Sremskoj Mitrovici ekipi Srema. Mi smo ih posjetili na posljednjem treningu pred početak lige i evo šta pomoćni trener Jedinstva Strahinja Kuburović kaže o predstojećoj utakmici. Sigurno je da sutra nas očekuje jako težak meč, tako je bilo i prošle sezone tamo. Ne poznajemo se previše, igrali smo na turniru na Ubu, međutim ta ekipa Srema tada nije bila kompletna, vidjet ćemo sutra u kom sastavu će oni nastupati protiv nas. Ono što je sigurno je da mi treba da se okrenemo ka nama, ka našim sistemima i našoj igri i da naravno respektujemo protivnika, ali da ne odlazimo tamo sa belom zastavom i da se predajemo. Kapitan tima Isidora Kockarević navodi da je atmosfera u klubu svakim danom bolja, te da ekipa spremno i sa velikim uzbuđenjem očekuje nove utakmice. Pa eto, već dva mjeseca se pripremamo za ovaj takmičarski period i imali smo dosta pripremnih utakmica, tako da mislim da stvarno spremno dočekujemo ovu sezonu i radujemo se nove sezoni. Pre samo 7 dana ekipe Jedinstva i Srema odmerile su snage na prijateljskoj utakmici gdje je Jedinstvo slavilo ubedljivom pobjedom sa 3-0 u setovima. Iako je prethodna utakmica protekla odlično za odbojkašice Jedinstva, sutrašnja će, kaže Isidora, zasigurno biti komplikovanija. Mislim da će sutra biti mnogo interesantniji meč i sigurno teži, ali se nadam dobro igri mog tima i naravno pobjede. Iz redova Jedinstva poručuju da su zadovoljni pripremnim periodom i činjenicom da su ove sezone svi na okupu u odnosu na prethodnu, kada to nije bio slučaj, što je predstavljao najveći hendikep ekipe. Prvi trener Jedinstva Jovo Caković nakon svjetskog prvenstva u Meksiku, gdje je predvodio žensku kadetsku reprezentaciju Srbije, vraća se na prvobitnu poziciju prvog trenera sa koje će predvoditi odbojkašice Jedinstva tokom Superlige.